Potpredsjednik Udruženja novinara Republike Srpske Mira Kostović rekla je da će najveći broj problema koje danas ima zajednica medijskih radnika biti riješen donošenjem zakona o medijima. Ovu oblast neophodno je zakonski urediti, a to je bilo potrebno i prije usvajanja izmjena zakona o kleveti, rekla je Kostovićeva povodom obilježavanja 3. maja Dana slobode medija. Prema njenim riječima, Udruženje novinara Republike Srpske maksimalno se angažuje da se pripremi što obuhvatni zakon o medijima, za čije je kreiranje neophodno uključivanje profesionalne medijske zajednice. U vremenu kada svako može kreirati internet sajt, biti potpuno anoniman, a nazvati se medijem i novinarom, pritom ne poštujući pravila naše profesije, mora se jasno reći šta su mediji i novinari, a šta nisu, rekla je Kostovićeva. Ona smatra da je sloboda medija u Republici Srpskoj i dalje ograničena, jer su novinari, nažalost, često meta verbalnih i fizičkih napada. Ona napominje da za kreiranje takve atmosfere odgovornost snose svi učesnici javnog života, a te da napade na novinare, pozive na linč i omalovažavanja treba oštrije sankcionisati. Ne mogu se novinari koji profesionalno obavljaju radne zadatke isticati kao problem samo zato što rade svoj posao, naglasila je Kostovićeva. Dan slobode medija obilježava se u svijetu 3. maja s ciljem podizanja svijesti o značaju slobode i nezavisnosti medija.